Istorijski dan u Velikoj Britaniji. Širom zemlje jutros u 7 časova otvorena su birališta za referendum na kojem građani odlučuju o svojoj budućnosti u Evropskoj uniji. Referendumsko pitanje glasi: da li Ujedinjeno Kraljevstvo treba da ostane članica Evropske unije ili da napusti Evropsku uniju. Posljednje ispitivanje javnog mnijenja blagu prednost daju opciji za opstanak u zajedničkoj evropskoj porodici. Rekordan broj registrovanih birača, 46,5 miliona, odlučuju o svojoj budućnosti u Evropskoj uniji, ali i o budućnosti Evropske unije u cjelini. Istorijsku važnost ovog referenduma pokazuje i činjenica da je ovo tek treći put da se referendum organizuje na teritoriji čitave zemlje. Na birališta izlaze britanski i irski državljani, kao i državljani Commonwealtha, koji imaju prebivalište u Ujedinjenom Kraljevstvu. Glasaju i građani Gibraltara. Ovo je najvažniji dan u posljednjih 20 godina. Ekonomske posljedice izlaska iz Evropske unije mogli bi biti ogromne. Zbog toga ću glasati za ostanak. Živimo u globalnom svijetu. Bilo bi loše za nas da odemo iz Evropske unije. Nadam se da ćemo ostati i da će Evropska unija postati bolje mjesto za život. Treba da mislimo šta je bolje za nas, a za nas je bolje da odemo. Ako napustimo Evropsku uniju, možemo da trgujemo sa čitavim svijetom. Naš novac ostaće u Velikoj Britaniji, nećemo ga više davati Evropskoj uniji. U Evropi stvari ne funkcionišu najbolje. Posljednja ispitivanja javnog mnijenja sprovedena za dnevni list Times daju prednost kampanje za ostanak u Evropskoj uniji. 51% ispitanika izjasnilo se za Veliku Britaniju u Evropskoj uniji, a 49% za izlazak iz Evropskog bloka. Među prvima na birališta su izašli britanski premijer David Cameron, lider laburista Jeremy Corbyn i škotska premijerka Nicola Sturgeon. Dan prije referenduma uputili su emotivne poruke glasačima. Ako napustimo Evropsku uniju, nema povratka. Ako budemo željeli da se vratimo, nećemo dobiti povlastice koje sada imamo. Ako iskočite iz aviona, ne možete očekivati da se vratite nazad. Ovo je naša posljednja šansa. Moramo ponovo da preuzmemo kontrolu nad svojom sudbinom. Treba da odemo. Birališta se zatvaraju večeras u 23 časa po našem vremenu, a prvi preliminarni rezultati biće poznati sutra, rano ujutro. Britanija je sličan referendum održala i 1975. godine, kada je 67% građana glasalo za ostanak zemlje u Evropskoj ekonomskoj zajednici.